Proizvodi iz rasadnika kompanije Viva i Salvi, koju su posjetili pirotski poljoprivrednici, plasiraju se širom sveta, a godišnje se izveze oko 2 miliona biljaka, kaže direktor proizvodnje u ovoj kompaniji Valerio Barberi. Cirka 2 milioni di piante. Firma proizvodi otprilike 2 miliona. 1 milione 400 mila piante di melo. 1 milioni 400.000 jabuke. Circa 300 mila piante di pero. Otprilike 300.000 stabla kruške. E 300 mila piante di ciliegio. I 300.000 trešnje. 2 milioni di portinnesti di melo e pero nelle nostre ceppaie di produzione nostra. 2 milioni podloge za jabuke i kruške. Vlada Božić, poljoprivrednik iz Krupca koji se bavi voćarskom proizvodnjom, kaže da je za sve njih ovo dragoceno iskustvo i da nova saznanja mogu da primene i na svojim gazdinstvima. Bavim se voćarskom proizvodnjom, imam nekih hektar i po maline u atoru sela Mali Jovanovac. Već treću godinu se bavimo proizvodnjom maline, za sada smo zadovoljni, ako nam nešto vremenski uslovi ne idu specijalno na ruku, ali na nama je da radimo, nema šta drugo. Svakako da su ovakve posete korisne za nas proizvođače, da vidimo kako se to radi jeli na drugim mestima, kako treba, da vidimo neku novost, da nešto eventualno možemo da primenimo kod nas. Grupa od 50-ak pirotskih poljoprivrednika je do 10. decembra na stručnoj ekskurziji koju organizuje Fond za poljoprivredu grada Pirota.